Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. U treću nedelju velikog posta svi koji posti moraju uraditi sledeće. U treću nedelju vaskršnjeg posta pravoslavni hrišćani duhom se poklanjaju časnom krstu. Na krstu poklonu nedelju iznosi se krst na sredinu crkve. Poklonimo se krstu, celivajmo ga i setimo se smisla krsta Hristovog. Šta nam govori, na šta nas poziva krst Hristov? Da se setimo krsta kao izbora, izbora oko koga zavisi sve u svetu i bez koga je sve u svetu trijumf zla i tmine. Na sud sam došao u ovaj svet, govori Hristos. Na tom sudu, sudu raspete ljubavi, istine i dobra, stoji svako od nas. Iznošenje krsta na krstopoklonu u nedelju svojevrsna je opomena na krajnji cilj našeg intenzivnog i produbljenog hrišćanskog života kojim živimo u te velike, velikoposne dane. Setimo se značaja i simbolike krsta Hristovog. Sa jedne strane, to je krst Hristov kao onaj odlučujući događaj kojim se završava zemaljski život i služenje Gospoda Isusa Hrista. Prvi smisao krsta, smisao njegovog suda nad zlom ili tačnije govoreći nad lažnim dobrom u čijem se ruhu zlo neprestano pojavljuje u ovom svetu, nad lažnim dobrom koje zlu obezbeđuje njegovu strašnu pobedu na ovoj zemlji. Odtuda proizlazi i drugi smisao krsta. Za krstom Hristovim dolazi naš krst, moj krst o kome je govorio Hristos. Ko hoće da ide za mnom, neka uzme krst svoj. To znači da pred istim onim izborom pred kojim su one noći stajali svi, i Pilat, i rimski vojnici, i jevrejski vođa, i gomila, i svaki čovek u toj gomili, stoji svako od nas uvek i svaki dan svoga života. Ali svaki dan uzimati i nositi svoj krst ne znači samo trpeti teškoće i breme životno. To pre svega znači neprestano živeti u saglasju sa svojom savešću, živeti u svetlosti suda savesti. Evo i danas, pred licem čitavog svijeta, bezbožnici hapse ljude koji nikakvoga zla nisu učinili. Muče ih i biju, bacaju u tamnicu ili koncentracione logore. I sve to po zakonu navodnom, sve po poslušnosti i disciplini, sve u ime poretka i za dobro svih. I koliko je i dan danas Pilata koji peru ruke, koliko je samo i dan danas vojnika koji se trude da ispune svoju vojničku disciplinu i koliko i dan danas ima ljudi koji poslušno i ropski urliču ili u najboljem slučaju ćutke posmatraju taj trijumf zla u svetu. Izvor opanak RS. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.